današnje štampe. A evo, u susret novogodišnjim i božićnim praznicima stigle su i jelke. Naime, novogodišnje jelke koje su dizajnirali poznati modni kreatori od juče mogu da se vide u tržnom centru Mercator. Izložbu su organizovali Srbije Fashion Week i magazin Hello, a po ugledu na manifestaciju Designer Christmas Trees koja se tradicionalno održava u Parizu. Jelke, među kojima i ona koja je dizajnirala lično Agataru iz Dela Prada, možete pogledati do 15. januara. 20 najboljih dizajnera iz Srbije i regiona, kao i 12 poznatih gostujućih dizajnera iz sveta, izložili su jelke koje su lično osmislili. Postavljene su u Mercator centrima u Beogradu i u Novom Sadu. Svakako ono što treba da se čuje, to je Jean-Paul Gaultier, koji je u Beogradu, Agata Prada, koja je evo ovde, treća po redu, tu je Marie François, kreator visoke mode i art direktor Srbije Fashion Weeka. Mnogo ih, ja mislim da je nekih 15 dizajnera iz sveta, Romero Bryan iz Velike Britanije, gotovo iz svih zemalja regiona, po jedan kreator, njihov poznati je radio jelku. Poznati dizajneri gostovaće u tržnim centrama i lično predstavljati svoje jelke, razgovarati o inspiraciji i družiti se sa posetiocima. Izložbu će pratiti programi i animacije za odrasle i za decu. Pa inspiracija posle ove uspešne revije na Srbija Fashion Weeku, gde je bila zapravo cijela ideja i cijel motiv, zapravo inspiracija, da kažem, cirkus, odnosno igra neobičnih ljudi koji se nalaze u cirkusu i poruka svima jasna. Radujem se ovoj saradnji zato što je prvenstveno humanitarnog karaktera. Fashion Christmas Tree je nešto što nam je svima izmamilo osmeh na lice, pogotovo što se radi o pomoći za decu. Nakon što izložba bude završena, biće organizovana aukcija. Kompletan prihod od prodaje biće uplaćen Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka.